Zašto ste spremni povjerovati u bilo što? Čak i da je uzrok katastrofa oružje, poput Harpa. Harp, zezate me. Razmislite. Harp može prenijeti 3,6 MW snage. A za prosječan uragan potrebno je 600 milijuna dnevno. Što znači da bi trebalo pola milijuna godina da se proizvode tolika količina energije. Zezate me. Smatrali smo da su za izazivanje potresa dubokog žarišta potrebne tisuće nuklearnih bombi. Tisuće. I morale bi biti detonirane na dubinama od 300 do 800 km unutar zemljinog plašta. Dok mi ljudi imamo sposobnost prodiranja do 12 km dubine. 800 naspram 12 km. Od 1995. broj potresa dubokog žarišta eksponencijalno raste, što dovodi do razornih potresa na površini, poput potresa u Turskoj ove godine. Niti jedno oružje na Zemlji nije u stanju izazvati toliku količinu promjena koje se trenutno događaju unutar planeta.